kliknuće Milunović Luka. I druga izmena, izlazi Obradović Milan, Miloše Lazar ulazi na teren. Izašao je Kočić Srđan, u igru je ušao Milovanović Nemanja. Zadnji put, ne, ne! Krstić Nemanja, igrač Zlatibora, dobio je javnu opomenu. Izmena kod gostiju, teren napušta Poček Igor, u igru će Đokić Milan. Bravo! 1-0 konačno. Izmena kod gostiju, izlazi Izdemirović Milan, u igru će Islamović Adnan. Vasilije za 1-1.